praksa javnog komuniciranja stanja za prethodnu godinu je neko vrijeme funkcioniralo u ovom ministarstvu. Jedno vrijeme se nije na ovaj način pristupalo medijima, bez obzira što su podaci bili javni, i mi smo je odlučili ponovno vratiti, pa vam još jednom svima želim zahvaliti na interesu koji ste iskazali. Dakle, što se tiče nastalog komunalnog otpada u Republici Hrvatskoj, dva su osnovna podatka. Jedno je naravno ukupna količina, a drugo pa i važniji podatak jest količina komunalnog otpada u Republici Hrvatskoj po stanovniku, te komparativni prikaz u odnosu na Europsku uniju. Kad govorimo o ukupnoj količini komunalnog otpada u Republici Hrvatskoj, onda ćemo reći da se on nešto malo smanjio u odnosu na 2022. godinu s 1.844.000 tona na 1.833.000 tona, što je otprilike smanjivanje za 0,6%, i da je s obzirom na broj stanovnika količina po stanovniku otprilike ostala ista, 474, i još uvijek je značajno niža u odnosu na prosjek EU27 koji trenutno iznosi, ovo je sad podatak za 2022. jer još uvijek nemamo podatak za 2023. što se tiče Europske unije, 513. Ovaj prikaz smatram osobito važnim, te odnosi se na usporedbu kretanja krivulje rasta bruto domaćeg proizvoda mjereno u milijunima eura u odnosu na kretanje krivulje ukupnog nastalog i sakupljenog komunalnog otpada u Republici Hrvatske kroz duže vremensko razdoblje, pa ćemo primijetiti da se ove dvije krivulje razdvajaju najviše posljednjih godina, što je dobro, i što je jedan od važnijih pokazatelja diljem svijeta kako napreduje općenito država. Kada bruto domaći proizvod raste značajno brže od komunalnog otpada, to znači da država napreduje, da napreduje i u procesu gospodarenja otpadom, kao što napreduje u sveukupnom gospodarstvu i kao što napreduje društvo.